Elektrohercegovina isključila je struju u zgradi opštinske administracije u Bileći zbog duga od preko 100.000 maraka, koja je takođe jedna od nasleđenih obaveza prethodne lokalne vlasti. Time se nastavlja pritisak na opštinu koje, osim ovoga, hidroelektrane na Trebišnjici već mesecima ne uplaćuju svoje obaveze. Opštini Bileća stigla je u ponedeljak opomena pred isključenje od Elektrohercegovine sa zahtjevom da odmah uplate 15.000 maraka, a ukoliko to ne učine, do četvrtka će im biti isključena struja. Načelnik opštine Veselin Vujović kaže da su odmah prebacili sve što su imali na računu, oko 4.300 maraka, što je nedovoljno, a da im je dva dana ranije od isteka roka struja ipak isključena. Vujović dodaje i da bi dug bio izmiren odmah da opštini Bileća, hidroelektrane na Trebišnjici izmire svoj dug koji je blizu pola miliona maraka. Mi smo dužni za struju nešto oko 90.000, što ćemo u narednom periodu morati sigurno izmiriti, a isto tako moram da kažem da su i nama dužni, od Hetna je dužan tranšu za decembar i januar, evo i skoro i februar izlazi, ali da kažem za decembar i januar, to je neka cifra od 463.000 maraka. Znači da je nama taj novac bio isplaćen, normalno da bi i mi dio ovog duga prema trošku za struju isplatili. Načelnik opštine Bileća vjeruje da će u sistemu elektroprivrede imati razumijevanja za ogromne naslijeđene financijske probleme u Bileći i da će HET izmiriti svoje obaveze. Koliko su hidroelektrane na Trebišnjici dužne opštini Bileća, nismo uspjeli saznati zbog čega ne uplaćuju redovno novac. Izvršni direktor za financije Slobodan Čomić najprije bio raspoložen da nam da te odgovore, ali se u međuvremenu predomislio. Inače, Slobodan Čomić je odbornik opozicione socijalističke partije u Skupštini opštine Bileća, baš kao i SNSD-ov odbornik Ljubo Vuković, koji je također jedan od izvršnih direktora u hidroelektranama na Trebišnjici.